Pozdrav svima i dobrodošli u Flashback, emisiju u kojoj izdvajamo 8 igara ili događaja u gaming industriji koji imaju obljetnice ovaj tjedan. Jednu igru ili događaj za koji smatramo da je najbitniji, najzanimljiviji ili nam se naprosto najviše sviđa, obrađujemo kao temu tjedna. Prije nego li krenemo s glavnom temom, pogledajmo koje su igre obilježile ovaj tjedan od 7. do 13.3. 10.3.1995. Panzer Dragoon. 11.3.1995. Chrono Trigger. 9.3.1996. Super Mario RPG. 10.3.2008. Worms, A Space Oddity. 10.3.2009. World in Conflict, Soviet Assault. 12.3.2009. Command and Conquer, Uprising. 13.3.2009. Resident Evil 5. 9.3.2004. godine izašao je Metal Gear Solid The Twin Snakes, Nintendo GameCube remake jednog od najpopularnijih PlayStation 1 naslova. Iako je u gotovo svakom pogledu ostao vjeran originalnom Metal Gear Solidu, Twin Snakes je uveo brojna poboljšanja i novitete. Ova unapređenja ga danas čine izvrsnom opcijom za sve koji danas, ponovno ili prvi put, žele iskusiti priču MGS-a, a odbijaju ih zastarila grafika i mehanike. No krenimo iz početka. Hideo Kojima je započeo Metal Gear serijal 1987. godine istoimenom igrom koja je izašla za MSX2 računalo. Nešto kasnije iste godine igra je izašla za Nintendo Entertainment System u dosta izmijenjenom izdanju. Konami je 1990. izbacio nastavak pod imenom Snake's Revenge, na kojemu Kojima nije radio. Jedan od developera tog nastavka poznavao je Kojimu i predložio mu izradu pravog Metal Gear nastavka. Kojima je iste godine kada je izašao Snake's Revenge napravio nastavak pod imenom Metal Gear 2 Solid Snake. Metal Gear i Metal Gear 2 su komercijalno i kritički bile vrlo uspješne igre, dok je Snake's Revenge prošla nešto lošije. Kojima se šalio da je igra malo krepi, ali je priznao da ju ne smatra lošom igrom. Unatoč tome, nije ju smatrao dijelom glavnog Metal Gear serijala. U Konamiju su 1994. godine počeli planirati novi nastavak Metal Gear serijala. Igra je inicijalno trebala izaći za 3D-ovu Interactive Multiplayer konzolu. Budući da je najavljen prestanak proizvodnje te konzole, razvoj je prebačen za Sonyjevu najavljenu PlayStation 1 konzolu koja će izaći krajem te godine. Samo 20 ljudi činilo je tim koji je radio na Metal Gear Solidu. Igra je nakon 4 godine razvoja izašla 3.9.1998. godine. Metal Gear Solid je po izlasku bio univerzalno hvaljen od strane kritike. Prodan je u 7 milijuna primjeraka i danas se smatra jednom od, ako ne i najboljom igrom za PlayStation 1 konzolu. Popularizirala je žanr stealth akcijskih igara i izravno dovela do popularnih serijala kao što su Siphon Filter i Splinter Cell. Velik uspjeh Metal Gear Solida doveo je do toga da je već iduće godine započeo razvoj nastavka, zvanom Sons of Liberty, ovog puta za novo izašlu PlayStation 2 konzolu. Jači hardware PS2 konzole omogućuje značajne inovacije u formuli prethodne igre. Uz velika poboljšanja u kvaliteti grafike, uvedena su unapređenja u AI neprijatelja i mogućnost ciljanja iz prvog lica. MGS2 je po izlasku 2001. godine ostvario i kritički i komercijalni uspjeh. Konami je odmah nakon započeo razvoj idućeg nastavka, Metal Gear Solid 3 Snake Eater, koji će izaći 2004. godine. Uz tu igru započet je još jedan projekt. Sony je naime osigurao prava da se svi novi Metal Gear nastavci rade ekskluzivno za PlayStation konzole, a u Konamiju su htjeli serijal proširiti i na neke od drugih konzola na tržištu. Kako bi ovo zaobišli, odlučili su napraviti remake postojeće igre, Metal Gear Solid iz 1998. godine, ali s tehnologijom nove generacije konzola i izdati ga za Nintendo GameCube. Kanadski developer Silicon Knights angažiran je za realizaciju ovog projekta, a igra koju su proizveli bila je vjerna adaptacija originalnog Metal Gear Solida, no sa mnogim elementima uvedenim u Metal Gear Solid 2. Osim značajnog grafičkog poboljšanja, ubačen je bolji AI neprijatelja te ciljanje iz prvog lica. Rezultat je bila igra koja je površinski izgledala kao ljepša verzija Metal Gear Solida, no ispod površine su se krila brojna poboljšanja i novi načini da igrača da iskusi ovu priču. Čitav voice cast Metal Gear Solida je ponovno angažiran za remake. Glazbu za igru su dijelom radili in-house u Silicon Knightsu, a dijelom u Konamijevom glazbenom odjelu, koristeći ljude koji su radili glazbu za Metal Gear Solid 2. Cut scene za remake je većinom režirao japanski redatelj Ruhei Kitamura, obilato koristeći bullet time efekte koji su tada bili popularni zbog filma The Matrix.
Ovaj pomalo over the top pristup kasnije bio kritiziran od dijela fanova serijala. Twin Snakes je po izlasku dobio vrlo dobre kritike, no ipak dio kritičara nije bio oduševljen novim featureima iz Metal Gear Solid 2, budući da su remetili dio gameplay originalne igre. Boss fightovi su na primjer u nekoliko slučajeva postali značno lakši koristeći mehaniku ciljanja iz prvog lica. Uz to, igra je po izlasku imala manjih tehničkih problema, ali se unatoč tome prodala u preko 70.000 primjeraka, što se tad smatralo uspješnim. Igra, nažalost, nikad nije bila proizvedena ni za jednu drugu platformu, pa ju se izuzev korištenja emulatora može iskusiti jedino na GameCube. Twin Snakes danas ima reputaciju kao jedan od boljih remake-ova. Ovo u kombinaciji s relativno malim brojem prodanih primjeraka znači da se second hand primjerci ove igre u dobrom stanju prodaju za stotine dolara. A sada ste na redu vi. Slijede tri igre od kojih ćemo jedno izabrati za glavne teme idućeg tjedna. Želimo čuti za koju vi mislite da je najvažnija. 18.3.2003. Tom Clancy's Rainbow Six 3 Raven Shield. 23.2006. The Elder Scrolls 4 Oblivion. 16.3.2010. Metro 2033. To bi bilo to za ovaj put. Ne zaboravite nam u komentarima reći za koju temu mislite da je najvažnija za gaming povijest idućeg tjedna. Ako vam se sviđa ovaj format, dajte nam like i ako do sada niste, pretplatite se na naš YouTube kanal. Nastavite gledati GameHub TV, a mi se vidimo idućeg tjedna s još jednom dozom gaming povijesti. Pozdrav!